Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Srbija i Belorusija su prijateljske zemlje, poručili su predsednici Aleksandar Vučić i Aleksandar Lukašenko. Vučić je zahvalio beloruskom predsedniku što je Minsk uvek bio uz Beograd i što nikada nije glasao protiv interesa Srbije. Lukašenko je ponovio da Belorusija ne menja stav o integritetu i suverenitetu Srbije i da će pružati podršku Beogradu na različitim međunarodnim terenima. Predstavnici Srbije i Belorusije potpisali su u Palati Srbije u prisustvu predsednika Vučića i Lukašenka 7 sporazuma i memoranduma o saradnji u više oblasti. Inače, predsednik Srbije sastaće se sutra sa ruskim predsednikom Vladimirom Putinom u Sočiju. U pokrajinskoj vladi pripremaju budžet za narednu godinu, koji bi trebalo da bude oko 77 milijardi dinara. To je, kako kaže predsednik Igor Mirović, za 15 milijardi više u odnosu na pre tri godine, kada je preuzeo mandat. Ranije ministar Siniša Mali izjavio da će Vojvodina iz budžeta Srbije sledeće godine dobiti oko 10 milijardi dinara više i da je budžetom za 2020. godinu za Vojvodinu predviđeno oko 100 milijardi dinara. Povodom nastavka spekulacija od strane pojedinih političara u vezi sa zaplenom narkotika na poljoprivrednom dobru Jovanjica u Staroj Pazovi, načelnik uprave kriminalističke policije Dejan Kovačević saopštio je da je potpuno netačno da je Ministarstvo unutrašnjih poslova dužno da nakon dobijanja dozvole za uzgajanje izađe na teren i utvrdi šta je posađeno na poljoprivrednim gazdinstvima, saopštio je kabinet ministra unutrašnjih poslova. Konkretno, za izdavanje dozvole za uzgajanje konoplje i nadzor procesa uzgajanja nadležno je Ministarstvo poljoprivrede i to je jasno definisano zakonom o psihoaktivnim supstancama i pravilnikom o uslovima za gajenje konoplje. MUP postupa u slučajevima kada ima prijavu od nadležnog ministarstva da su uočene okolnosti koje ukazuju na mogućnost da su konoplje ili delovi konoplje upotrebljeni za nedozvoljenu proizvodnju ili naravno kada ima operativne saznanja, rekao je Kovačević. Svaki treći učenik u Srbiji funkcionalno je nepismen, jer naučeno ne zna da primeni u praksi, pokazali su rezultati PISA testiranja koji su objavljeni danas. Ispod nivoa matematičke funkcionalne pismenosti je 40% učenika, 38% ne zadovoljava minimume u čitalačkoj pismenosti i 38% u naučnoj pismenosti. Srbija je zauzela 45. mesto od 79 zemalja koliko je učestvovalo u PISA testiranju. Na prethodnom testiranju 2015. godine Srbija nije učestvovala zbog nedostatka novca, u 2012. godini zauzela je 43. mesto od 65 zemalja koliko je tada učestvovalo. Kako saznajemo iz gas feromonta, u delovima Nove Pazove uspostavljeno je snabdevanje gasom. Podsetimo, meštani su od sinoć bili bez gasa jer se prilikom izvođenja radova na izgradnji kanalizacione mreže pokidao glavni vod za gas na uglu ulice Vojvođanska i Boška Buhje. Veliki problem u saniranju štete stvarala je blizina trafostanice zbog koje je postojao rizik od nesreće većih razmera. Sutra će u prostorijama Centra za socijalni rad u Staroj Pazovi biti održan sastanak direktora Centara za socijalni rad Sremskog okruga i Bačke Palanke. Tokom ove posete predviđen je i prijem kod predsednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića, kao i obilazak slovačke sobe u organizaciji turističke organizacije u Staroj Pazovi. Veljko Savić iz Vojke boluje od neizlečive bolesti. Za lečenje ovog dvogodišnjaka potrebna je finansijska podrška. U sredu 4. decembra u 20 sati u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi biće izvedena monodrama Lenka Dunđerski kobni čas staropazovčanke Teodore Kušić. Mlada glumica uz podršku opštine i Centra za kulturu organizuje humanitarno izvođenje ove pozorišne predstave za prve korake Veljka Savića iz Vojke. Veljko je dete iz rizične trudnoće, rođen sa ocenom 10, u trećem mesecu gubi vazduh i ostaje u bolnici. Na brojnim ispitivanjima utvrđena je hipotonija mišića i spazam vrata. Nakon brojnih teških i iscrpljujućih vežbi, postepen rad i upornost daju jako male rezultate. Veljko ne sedi samostalno, ne puzi i ne hoda. U akciju prikupljanja novčanih sredstava za Veljka uključeni su i brojni sugrađani, kao i humanitarna fondacija Budi human Aleksandar Šapić. Humanitarna predstava za dvogodišnjega Veljka Savića iz Vojke počinje u 20 sati u pozorišnoj sali 4. decembra i samo je jedno od planiranih izvođenja u narednom periodu. Srpski reprezentativac i fudbaler Rome Aleksandar Kolarov, rodom iz Vojke, izabran je u najbolji tim 2019. godine u Seriji A na tradicionalnoj gala večeri u Milanu. Najbolji igrač lige je Cristiano Ronaldo, nagradu za najboljeg trenera dobio je Atalantin Gianpiero Gasperini ispred Siniše Mihajlovića i Mauricija Sarija, dok je za najbolji tim proglašena Atalanta.
Sutra ujutru hladno sa slabim mrazom, mestimično sa maglom ili niskom oblačnošću. U toku dana malo do umereno oblačno i hladno, vetar slabi umeren istočni i jugoistočni uveč u pojačanju. Najniža temperatura od minus 5 do minus 2, najviša dnevno od 2 do 4 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala na pažnji.